Dead or Alive u 18 minuta do 15 sati na gradskom You Spin Me Right Round. A sad probajte da zamislite da ste neki jako bitan faktor, da ste na primjer veliki baja u parlamentu Evropske unije. Svi nekako težimo toj uniji, a čak i skeptike zanima detaljno kako to sve funkcioniše. I mi smo saznali kako se u stvari postaje član parlamenta Evropske unije. U Beogradu u drugom delu oktobra bit će održan još jedan BEUM ili, ako ga tako bolje znate, beogradski model Evropske unije. A šta je to zapravo? Đorđe Đorđević, glavni menadžer ovog projekta. Simuliramo 3 organa, Evropski parlament, Evropski savet i Savet Evropske unije. Dakle, mi dajemo mogućnost studentima da kroz svoje oči vide kako Evropska unija zapravo funkcioniše. Oni dobiju ulogu ministra ili predsjednika vlade ili člana u Evropskom parlamentu i onda oni vide kako taj proces donošenja odluku u Evropskoj uniji zaista ide. Dobro, da malo pojasnimo. Dakle, mladi mogu postati poslanici na jedan dan. Prijave su otvorene za sve studente starosti između 18 i 30 godina. A kako se tačno prijavljuje? Prijavljuje se preko našeg sajta www.belgrade-meu.org. Moja neka pretpostavka da će tu biti i stranaca. Očekujemo ukupno 200 učesnika, od toga polovina da budu stranci, 100 stranaca. Mi već sada imamo oko 17 prijava iz 17 zemalja. Dobro, ja se malo osjećam sada kao prorok, recimo ja da sam u pravu kad kažem pokazat ćete im, pretpostavljam, i naš Beograd ovako usput, eto čisto da se malo hvalimo. Imaćemo otvaranje u Narodnoj banci Srbije na Slavi, zatvaranje u Skupštini grada Beograda i pored simulacija imaćemo i bogat društveni program. Uveče ćemo organizovati izlaske različite onako da vide ljudi kakav je sve noćni život Beograda, dok u nedelju ćemo organizovati za strance turistički obilazak grada sa profesionalnim vodičem i sa autobusom. Ok, Đorđe, hvala ti puno. Eto, ljudi, čuli ste kako možete da budete poslanici Evropske unije na jedan dan. I još jednom da ponovim, prijave su na sajtu belgrade-meu.org.